Prije 24 godine 13 kakanjaca položili su svoje živote na Semizovačkom ratištu u operaciji deblokade Sarajeva. Ovaj dan predstavlja dan sjećanja na hrabri podvige pripadnika 3. manevarskog bataljuna, boraca za pravdu, istinu i dostojanstvo. Ono što je najbitnije istaći je da se ovakvi datumi ne zaboravljaju. Jako je važno da se sjetimo mi koji smo djeca, jako je važno da se sjete šire porodice, jako je važno da se sjete građani Kaknja i građani drugih gradova, ovih ljudi, ljudi koji su poginuli, ljudi koji su još uvijek živi, a bili su u redovima odbrane Bosne i Hercegovine, tako da drago mi je što vidim evo iz godine u godinu sve veći broj ljudi koji dođu ovdje na svoj način se sjete, na svoj način odaju poštu, prouče fatihu. I to me čini sretnom, iako dan je onako nešto što označava jedan tužan događaj u mom životu. 3. manevarski bataljun je 21. juna 1995. godine u ranim jutarnjim satima ovladao prvom linijom odbrane neprijatelja i dijelom komunikacije Srednje Sarajevo. Isti dan u kasnim popodnevnim satima uz jak kontraudar daleko nadmoćnijeg neprijatelja, a uslijed izostanka dejstva ostalih jedinica, 3. manevarski bataljun bio je prinuđen na povlačenje uz velike gubitke. 13 poginulih, 12 teže ranjenih i 36 lakše ranjenih boraca. Mi sa našim poginulim saborcima nismo samo ovaj dan. Često pominjemo njihova imena i često pričamo o događajima iz rata koje smo zajednički proživjeli i kojima smo zajedno učestvovali. Ostale su uspomene. Ostala su njihova djela i ostale su njihove riječi koje se često sjetimo. Znamo i da su oni bili mladi ljudi koji su u tom periodu vjerovatno bili mnogo zreliji od svojih godina. U tom periodu mogli su ići za svojim drugim ciljevima, a u stvari su stali u prve redove. Na kraju je održan i prigodan vjerski program. Proučena je Fatiha i dova šehidima. Narlija Enes ibn Husnija, Ljubović Haris ibn Hajrudin, Kubat Bašo ibn Aziz, Zajmuj Švajko ibn Nezir, Hođić Selver ibn Hajrudin, Mehić Nusret ibn Avdo, Salkić Husein ibn Ramiz, Banić Zijad ibn Džamin, Brkić Hasan ibn Šukrija, Čišija Neđad ibn Ađuh, Junuzović Nijas ibn Rašid, Ameđić Denis ibn Safed, Bjelopoljak Vahidin ibn Šefik. U znak sjećanja na komandanta 3. manevarskog bataljuna Šehagić Elvedina Dinka na mezaru u gradskom groblju položeno je cvijeće i proučena Fatiha.